Šta se... Šta sadite, da? Milovanka. Milovanka. Viole. Viole. I? Pa Viole, pravilno se zovu Viole. A, da, Viole. Viole, Popirac i Milovanka. Vidi mi tamo u parku sad. Tamo sad je Zotis i Crvene Rade. Da. A hoće li tu nešto da pojačavate? Na tamo? Na 22. Na 22. Milovanka i Viole. Da, bravo. Ajde, stranu. O, počele ruže da puštaju. Odlično, prijatno. Evo, ovamo ste zasadili. Bravo.